Radovima na rekonstrukciji Pavlovića mosta Lijepo vrijeme ide na ruku, obzirom da će u prvoj fazi radova, koja će trajati naredna 2,5 mjeseca, doći do promjene ivičnjaka, betonskih ploča, ograde i saniranja slivnih površina. Prvobitno oslobađamo postojeće ivičnjake, skidamo postojeće staze i ogradu i tim redom isto i postavljamo nove praktično. Ovo će biti kvalitetnije izvedeni radovi nego što su prvobitno, jer su granitni ivičnjaci će biti postavljeni koji su otporni na sol i na mraz, također pešačke staze koje su otporni na sol i na mraz, tako da neće biti oštećenja, a ograda je gabaritno većih dimenzija, tako da će služiti i kao zaštitna ograda, ne samo kao pešačka. Pa ekipe će se povećavati zavisno od vrste radova. Trenutno skidamo ivičnjake i skidamo asfalt, pa kad budu rađeni radovi izolacije i montaže, onda će se broj povećavati, znači bit će 10 do 15 ljudi svakodnevno. Da se misli na bezbjednost putnika i svih ostalih učesnika u saobraćaju, dokazi što se svake godine ulaže u most. Radovi na rekonstrukciji Pavlovića mosta koštaju oko 1 000 000 konvertibilnih maraka, kaže Mile Pavlović, tehnički direktor firme Drina River Bridge Beograd, koja je i glavni investitor. To su po najnovijim standardima ivičnjaci, betonske ploče koje će biti postavljene po svim standardima koje su otporni isto na sol, led, kišu, i nova ograda koja je daleko masivnija, moćnija od ove postojeće. Moramo obezbijeti putnike i ove ljude koji ovdje cirkulišu da to bude 100% bezbjedno. I Pavlovića most se održava, Pavlovića most je u jako dobrom stanju, ali uvijek ga održavamo i svake godine se ulaže u ovaj objekat. Jer most svake godine iziskuje neke radove i mora se održavati. To je obaveza i dužnost. Ovi radovi će trajati otprilike 1,5 do 3 mjeseca. Zavisi od vremenskih uslova, 2,5 do 3 mjeseca. Pavlovića most je već 25 godina u upotrebi, nakon čega se ukazala i potreba za pojačanim održavanjem mosta, koji je ujedno izuzetno frekventan granični prelaz između Srbije i Republike Srpske. Ono što je najvažnije za putnike koji Pavlovića most koriste kao granični prelaz sa Srbijom je da u narednim mjesecima neće dolaziti do prekida saobraćaja.